Kako prenose domaći mediji produkcijama, emisija Sasvim prirodno koju vodi Jovan Memedović i Kao sav normalan svet koji vodi Tanja Petenek, od 1. aprila ističu ugovori sa RTS-om. Naime, kako se nezvanično saznaje, trenutno je odluka rukovodstva da se nakon tog datuma ne sklapaju ugovori o daljoj saradnji sa privatnim produkcijama. Sasvim prirodno je i svake nedelje jedna od tri najgledanije emisije na svim televizijama sa nacionalnom frekvencijom, pa bi ukidanje ove emisije vjerovatno bio i veliki udarac na rejting prvog programa RTS-a. Inače, ako RTS ostane pri ovom stavu, neće samo pomenute emisije biti ukinute na javnom servisu, već i druge emisije kojima ugovori kasnije ističu.